فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Tako da krenemo za Allahovu pomoć, danas da uzmemo makar 3, 4, 5 hadisa koliko stignemo. Prvi hadis koji navodi autor u poglavlju Kitabu Tahare. Kitabu Tahare, znači knjiga o čistoći. Zašto knjiga o čistoći prvo se obrađuje u fiskih knjigama? Zato što je čistoća preduslov za namaz. U osnovi bi trebalo prvo da se govori o namazu, ali da bi se govorilo o namazu, mora se govoriti o čistoći i o drugim poglavljama koja su direktno vezana za čistoću, odnosno da bi se moglo ispuniti šartovi obavljanja namaza. Prvi hadis koji ovdje navodi on u tom poglavlju, hadis al-awwal, a to je onaj poznati hadis, Inama l'amalu binijat, kaže an emir il mu'minine Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radijallahu anhuma kale samijetu Rasulullah sallallahu alaihi sallam jakul, kaže od emira pravovjernih Abu Hafsa Umar ibn al-Khattab se prenosi da je rekao, čuo sam Allahu poslanika sallallahu alaihi sallam da je rekao inama l'amalu binijat, zaista su djela sa nijetima, prema nijetima, shodno nijetima. U doslovnom prijevodu, وَإِنَّمَا لِكُلِّ مِرِنْ مَا نَوَا, svakom čovjeku pripada ono što je nanijetio, فَمَنْ كَانْ تِهِجَتُهُ إِلَا لِوَرَسُولِ فَهِجَتُهُ إِلَا لِوَرَسُولِ, pa ko je učinio hijđru radi Allaha i njegovog poslanika, njegova je hijđra radi Allaha i njegovog poslanika, فَمَنْ كَانْ تِهِجَتُهُ إِلِ دُنْيَا يُسِبُهَا اَوْ اِمْرَاتٍ يَنْكِهُهَا فَهِجَتُهُ إِلَا مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ, a kaže ko je učinio hijđru radi dunjaluka da bi dobio šičar dunjalučki ili ženi da bi oženio, njegova je hijđra zbog onog zbog čega je učinio, zbog čega napustio neko određeno mjesto. Znači ovo je poznati hadis mutefekun alejhi, sa kojim je započeo Buharija svoj sahih. Ovaj hadis je prvi hadis koji se također navodi u 40 nevevije hadisa. I zaista ovaj hadis zaslužuje, kao što mnogi učenjaci kažu, da se stavi na uvod svake knjige koja govori o nekim vjerskim stvarima. Zašto? Zato što je ona u stvari govori o polovini naše vjere, a to je da ono što radimo, da radimo o dobri djela, naravno što radimo, da radimo iskreno radi Allaha dželešanu. Ovaj hadis, znači da sad kažem, znači dosta smo spominjali iz drugih knjiga, ali ovdje ćemo ga, znači, skraćeno prijeći, moramo ga svakako izučavati gdje god naiđe, u kojoj god knjigi dođe. Pa ću ja ovdje ovaj skraćenu verziju ovdje što spominuo Abdullah Besam spomenut. On kaže, on imao praksu, njegov način komentara hadisa je da spomeni manje poznate riječi u samom tekstu hadisa, da njih komentariše, onda pojasni opće značenje hadisa, a onda navede neke mesele, ako ima proizilazi hadisa, razilaženje učenjaka u tim meselama, ako ima razilaženja i šta se dokazuje sa tim hadisom, otprilike tako nešto, ili ako navede usto ako ima neki hadis koji govori o sličnoj temi, koji podupire tu temu ili opriječenje njoj i tako dalje. Pa ćemo krenuti ovdje redom, on je ovdje pojasnio na samom početku šta znači ova fraza inamal a'malu binijat, zaista su djela sa nijetima, prema nijetima ili vrednu prema nijeti, kako kod nas prevode. Ovaj dio ovdje hadisa je došao u raznim rivajetima, inamal a'malu binijeti, inamel amelu binijat i tako dalje. Znači, zašto više verzije, Buharija naveo ovaj hadis na 7 mjesta u svome sahihu i to samo jedna je verzija došla ova ovdje kako navedena ova mutefekun alejh, ostale su bez nekih dijelova rečenice u ovom hadisu. Dobro, uglavnom šta znači ovaj dio inamel amelu binijat? Inema kao u arapskom jeziku, kako kažu tufidul hasr, to znači ograničava nešto. I nema, zaista je ovo samo zbog ovog. To znači hasr, znači ograničenje. Čak kakvo ograničenje? Misli se ovdje ograničenje, ograničenje da djela moraju biti sa nijetom. Misli se na to.
hoće da se kaže, kao da se kaže mel a'malu illa binijat. Nema dijela osim sa nijetom. Znači, ne može se dijelo rata da nema se neka namira se uradi. Šta se radi to dijelo? To jest, jenfi hukum amma adahu. Znači, negira se ono što je suprotno, što nije spomenuto tu u tekstu. Znači, da ne postoje djela bez nijeta, to hoće da se kaže. Zaista, bilo koje djelo koje čovjek radi, ono je popraćeno nekim nijetom. To znači ovaj dio hadisa. Ako bi neko ovdje prišao i rekao, jel pa dobro, može li se uraditi, ovo sad o sebe dodajem, da kažemo da neko nešto radi, ali nima uopće namjer u tome što radim, u stvari da je u nekakvom gafletu, nemarnosti, da radi onako bez veze stvari. Da radi bez veze stvari, da je radi besciljno. To možemo reći da to u stvari potpada pod izuzetak od ovog ovdje navedenog. Mel amalu binijat, znači osoba koja hoće, koja je zdrava, koja je pametna, koja je prisebna, kada hoće bilo što ono ima, ta osoba mora imati namjeru, cilj, šta hoće sa time što radi. Svejedno bilo to velika djela, mala djela, bitna, nebitna i tome slično. Sljedeća riječ ovdje on koji objašnjava, a to je nijet. Šta znači nijet? Kod nas je riječ ta ustaljena i ne prevodi se. U arapskom jeziku znači nijet znači kast, cilj, namjera. Znači, ova fraza bi značila da se djela radi sa nijetom, odnosno sa ciljem, sa namjerom. Znači, hoće da se kaže, zaista djela koja god da se radi, ona se radi sa nekim ciljem, sa nekim namjerom. Nijet u arapskoj terminologiji šerijatski znači el azmu ala fi'li ibadati qurban ila Allahi azza wa jalla. Nijet stvari znači odluka da se uradi neki ibadet sa ciljem približavanja Allahu Dželešanu. To znači nit. A možemo reći ovdje je rečeno tako u definiciji, a možemo reći odluka da se čini dobro djelo koje ne mora biti ibadet. Činjenje dobrog djela koje ne mora biti ibadet, ali sa ciljem da se osoba približi Allahu Dželešanu slijedeći naredbe koje su došle u širijetskim tekstovima. A ovo došlo navedeno u nastavku hadisa فَمَنْ كَانَتِ جَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ, pa čija je hijđra radi Allaha i njegovog poslanika, koje uradi hijđru radi Allaha i njegovog poslanika, hijđru znači napusti jedno mjesto, mjesto življenja i ode u drugo mjesto zbog vjere. Zato što to mjesto ne može ispoljavati vjeru, pa napusti to mjesto i ode drugo mjesto gdje može da ispoljava vjeru. I to radi Allaha i radi njegovog poslanika. To što je navedeno ovdje u hadisu, kaže šejh Abdullah Besan, kaže mithalun yuqarriru bihi ubadihu qaidatis sabika. To je, kaže, primjer, navodi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, primjer sa kojim pojašnjava prijetno pravilo. A to je da čovjek djela radi sa ciljom, sa namjerom. I da ono što čovjek namjerava, to će imati od tog djela. Šta je namjeravao sa tim djelom? Dobro, to otprilike što se tiče ovih riječi. Spominjete oni što s nama bitni, a preskačem neke nebitne koje se vraća uglavnom na arapski jezik. Što nama nije zanimljivo, pošto ne baratamo svi arapskim jezikom. Opće značenje ovog hadisa. Ovaj hadis znači govori o jednom velikom islamskom pravilu ili islamskoj normi, a to je da qiyas sahih li vezni l'amal, da je nijet, znači mjera valjana, ispravna mjera sa kojom se vrednuju djela. Znači, sa vrednuju djela u smislu primanja, prihvatanja djela, da su primljena kod Allahšanu, da nisu primljena kod Allahšanu, sviđa njihovog mnoštva, njihovog, da li ima veliku nagradu ili ima malu nagradu, da li zbog tog djela dobija veću nagradu ili manju nagradu. Pa kaže, ovdje što obavijesio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se djela vraćaju na nijete,
pa ko ima lijep nijet i radi djelo, znači samo radi Allahovog lica, radi Allahovog zadovoljstva, njegovo djelo biva primljeno. Ako uradi mimo toga, znači bez namjere da ga radi, da radi to dobro djelo radi Allahovog zadovoljstva, radi Allahovog lica, njegovo djelo biva merdud, odbijeno, odbačeno, odbacuje se. Zašto? Iz kog razloga? Zato što Allah dželešanuhu je neovisan, on nema saučesnika, nema božanstava koji njemu pomažu, koji učestvuju u njegovoj vlasti, u njegovom vladanju. Allah dželešanuhu je savršen, nema potrebe ni za kim da bi se preko nekog drugog nešto radilo, da bi se nekom drugom približavalo da bi učinjenje određenih djela. Pa je ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio primjer ovog pravila šerijatskog, naveo primjer toga, pojasnio je sa ovom hidžrom. Sa hidžrom, znači napuštanje zemlje kufra ili širka i odlazak u zemlju islama, gdje živi musliman, to je osnovna definicija hidžre, sa ciljem dobijanja Allahove nagrade, radi Allaha dželešanu, radi Allahovog zadovoljstva, da bi se približio Allah dželešanu sa time, da bi, znači sa činjenjem hidžre na Allahovom putu, radi Allaha dželešanu, da osoba, znači da se taj primjer, ko tako uradi, on biva nagrađen za takvu hidžu. Međutim, ko bude učinio hidžu, napusti mjesto življenja gdje živi, gdje ne može da ispoljava vjeru i učini hidžu na drugo mjesto, ne sa ciljem da bi mogao da ispoljava vjeru, nego sa ciljem, znači, nekog dunjaličkog šičara, da bolje živi, da zaradi, kao što je u hadisu, ili da se oženi, da dobije papire, vizu, državljanstvo i tome slično. Ko tako uradi, znači nema nagradu, kaže in kanet ila masije fa alayhi qaba, onaj ko uradi hidžu, ode na drugo mjesto da bi uradio određeni grijeh, da bi činio određeni grijeh, on čak ima i kaznu za to, za činjenje tog grijeha. Naravno, neko će odmah ovdje fasno na pamet, pa šta je sa ovima našim koji idu sad ovo masovno, kod nas pisao to masovno, masovan odlazak iz Bosne u zapadne zemlje sa ciljem života tamo, posla, rada, čak s porodicama se ide, da li to potpada pod ovaj hadis ili ne potpada, da li se odnosi hadis na to, znači da onaj ko odi, da napusti, odi recimo iz Bosne, ovdje da živi u Njemačku ili Austriju ili Italiju, svejedno bilo koju drugu zapadnu zemlju, sa ciljem da tamo dobije, da dunjalka jednostavno, da dobije ovaj bolji posao, da može da radi, da odvede porodicu tamo, da može da bolje da živi, pa što zaradom će on se povremeno vraćati ovamo i graditi sebi kuću ili kupovati što mu treba. Uglavnom ovdje radi dunjalka, da dobije papire, odrije, kad dobije papire može duže boraviti tamo i tome slično. Znači, isključivo odi radi dunjaluka. Da li taj odlazak potpada pod ovaj hadis? Da li potpada pod ovaj hadis i da li ima u tome grijeha? Da li ima u tome grijeha? Ovdje, to možemo komentar sad poslije na pauzi. Da li se odnosi kao to, eto, nek bude kao neki komentar razumijevanja ovog hadisa. Sljedeći ovdje što je hadis naveo, što Abdullah bin Selem naveo, a to je, kaže, hadis govori o nijetu, a nijet je u osnovi, u stvari, u tretiranju kod, kako ga fakihi tretiraju. Fakihi tretiraju nijet temizul ibadati anil ada. Znači, kod fakiha nijet, u stvari, prvenstveno se gleda u tome, sa nijetom se pravi razlika između ibadeta i adeta. Znači, osoba kada zanijeti da klanja namaz, znači, on je time napravio razliku između onog što je ibadet i recimo fiskulture, ako bi radio neku običnu fiskulturu. Pa također osoba koja se kupa, ako zanijeti da uzme abdest i nijetom uzimanja abdesta, on ima abdest iako se oprao određene dijelove tijela. Međutim, ako bi se oprao iste dijelove tijela kao što se operu prilikom abdesta, a nema nijet abdesta,
to se ne tretira abdestom i time nije pod abdestom. I batil bi im bila dijela namaz poslije toga i ono ostalo što se radi, što je šart da ima abdest. Znači, time se sa nijetom se pravi razlika između adeta i ibadeta, također kupanje. Znači, osoba može uzeti gusul da zanijeti, ima nijet gusula, svejedno bio taj gusul vađib ili mustehab, vađib recimo poslije džunubluka, mustehab recimo po većinu činjaka, to je u petak da uzme gusul prije džume, ili mubah, da uzme gusul bez ikakvog razloga. Kupao se na rijeci, iskoči u rijeku, bučne se, zanijeti gusul. Pokaz se čitao tijelo, ali ima nijet gusula. Kada zanijeti da ima gusul, on ima gusul. Međutim, ako se okupa, skoči u rijeku i nema nijet gusula, njegovo kupanje, isto nema razlike između njih, osim u nijet. Njegovo to kupanje bez nijeta gusula se ne broji, ne potpada pod uzimanje gusula, niti se broji da ima abdest, niti gusul. Znači, to je ta razlika, osnovna razlika između koju pravi nijet, između, znači, pravi razlika između ibadeta i adeta. A onda, naravno, nijet pravi razliku i to uglavnom govori islamski pravnici, tako tumače i objašnjavaju nijet, pravljenje razlike između ibadeta međusobno jedni među drugima. Recimo da sa jednim nijetom se zanijeti i kindija namaz, sa drugim nijetom zanijeti na fila određena, znači dobrovoljni namazi, farzovi, namazi s povodom, tehijetul mešed i tome slično, sve to se vraća na nijet. Mada su ti ibadeti koji se obavljaju recimo u namazu slični, dva rekata ovamo, četiri rekata ovamo ili dva rekata, više namaza obavljaš dva rekata, a razlika među njima samo u nijetu. Znači, nijet je tu bitan u smislu pravnju razlika između ibadete. I osoba koja tu pogriješi da zanijeti za ikindiju, da klanja podne, u vrijeme klanja ikindije, znači taj namaz je batil. Ili neki učenjaci kažu taj namaz se tretira da je kao da je klanio na filu, ima nagradu na fili. Pa mora, ali u svakom slučaju treba ponoviti namaz, ako pogriješi u nijetu. Dok recimo nijet prve generacije selefovog umeta i ono što je došlo u mnogim šerijskim tekstovima, pod nijetom se, ovdje sa strane fakija, ovo malo prije što spominjamo, da se sa nijetom pravi razlika između ibadeta i adeta, i sa nijetom pravi razlika međusobna između ibadeta. Znači, kad radimo određenje ibadete, sa nijetom ono što nijetimo, to i imamo. Dok recimo, selef ovog umeta, kada su govorili o nijetu, u stvari misli na ihlas. Ihlas, da je u stvari djelo koje se radi radi Allaha Đelešanu, radi njegovog zadovoljstva. A u stvari što se vraća, uglavnom vraća se znači, na čisti teuhid, na ispoljavanje monoteizma čistog tevhida. I šerijski tekstovi koriste, upotrebljavaju se dvojno kada se spominje nijet. Kada se spominje nijet u šerijskim tekstovima kada je došlo, koriste se i u kontekstu ovog ovdje da se nešto radi Allah Dželešanu i u kontekstu toga da se zna koji se ibadet radi, da je razlika između, da je to ibadet, a ne adet. U oba konteksta se koriste riječ nijet ili kast, namjera sa cijenjenjem ibadeta. Ovo sad skraćeno, mi govorimo ovdje, a inače Ibn Ređeb u komentaru ovog hadisa dosta detaljnije obradio, naveo primjere jednog i drugog ovdje što govorimo kako islamski pravnici faki tretiraju nijet, a kako u stvari selefovog umeta kada spominje termin nijet, misli pod ihlasom, da se djelo radi samo radi Allaha Dželešanu. A onda on nam ovdje dolazi, a to šta, o čemu govori ovdje hadis? Šta je poenta hadisa? Koje su pouke i zaključci hadisa? Prva najbitnija pouka je to da su djela zasnovana na nijetima. Kako zasnovana na nijetima? Sihaten ve fesada, valjanošću i ništavnošću. Kemale ve naksan, da li su potpuni ili krnjava djela. Da li su pokornost Allahu Dželešanu ta ili masije ili griješenje prema Allahu Dželešanu. Znači čak može nijet bit, a da u njemu imaš grijeha. Tako je osoba koja zanijeti da radi određeno djelo, a ima u njemu rijaluka.
A rijaluk znači radi to djelo radi dunjaluka, da bi ga ljudi vidjeli da radi to djelo radi određenog dunjaluškog šičara. Kao što radi munafisi, kao što radi ljudi na određenim položajima, pozicijama gdje je bitno da idu namaz, da klanjaju, da se vide i on to zbog toga klanjaju. Ili munafisi da bi sačuvali svoj život i svoj metak u jakim muslimanskim sredinama obavljaju vanjski, znači izvršavaju islamske šarte, namaz, post, hađ i ostalo obavljaju, ali to ne radi radi lađešanu, nego radi dunjalka, da sačuva svoj dunjalok. Pa ko tako radi, ko sa nijetom radi, znači ibadet, a nijet mu je rijaluk, znači on ima čak grijeha u tome. A onda imamo također nijet, imamo i određeni drugi detalja, to je recimo osoba nijeti, otišla je u džihad i nijeti sa džihadom da se uzdigne Allahova riječ, sa borbom na Allahovom putu, znači da se uzdigne Allahova riječ, da bude Allahova riječ gornja, ta osoba znači ima potpunu nagradu, ima znači potpunu nagradu, ako ustaje nijet, što mu je dozvoljeno, doda i to da ima, da uzme ganimu, da dobije ganimu i uzme ganimu, onda mu se umanjuje nijet shodno ganimi. Znači, ako uzeo ganimu, odnosno ratni plijen, umanjuje mu se nijet. I čak imamo u hadisku od muslima došlo da osoba koja uzme, kada ode u džihad, u osnovni nijet mu mora biti da ide radi uzizanja Allahove riječi, radi Allaha dželešanu sabori, radi Allahove vjeri. A ako uzme, a dozvolimo da uzme ganimu, ako uzme ganimu, kao što došlo u tekstu hadisa, kaže, ađele thuluthej eđrihi, znači ubrzo je sebi sa dvije trećine nagrade, znači dobija dvije trećine nagrade mu ode sa plijenom, a jedna trećina nagrade mu ide na ahiretu za njegov džihad. Znači umanjujemo se nagrada sa njegovim džihadom. A onda obrnemo stvar, ko ide u džihad samo sa nijetom ganime. Znači ode samo sa nijetom ganime. Znači i to čak ovdje naglašava Abdullah ibn Sam, kaže, وَمَنْ قَسَدَ الْغَنِيمَةَ وَحْدَهَا, kaže, لَمْ يَأْثَمْ, ko ode u džihad, bori se sa muđahidima na Allahovom putu, učestvuje u borbi, ali mu je nije ganima, ono što se dobije kao ratni plijen, na halal način, ispravan način. Kaže, لَمْ يَأْثَمْ, nema grijeha, وَلَكِنَهُ لَا يُؤْتَ أَجْلِ مُجَاهِدْ, nema grijeha, međutim, nema muđahida na Allahovom putu. Znači, ovo samo neki primjer toga koliko je bitan nijet. Koliko je bitan nijet i koliku ulogu igra u dijelima koja radimo. Također, hadis ukazuje na to da je nijet šart, osnovni šart u dijelu. Ali to ne znači da osoba treba da pretjeruje u njegovom donošenju nijeta. U smislu da to pređe u novotariju. Novotarija i jest nastala ovako zbog pretjerivanja u nijetu. Kako pretjerivanja? Može odvesti u vesvesu s jedne strane, pa ta vesvesa da izmara čovjeka, kao što imamo praksi prisutno kod ljudi, kada hoće da donesu nijet, recimo da abdesti, koji imaju vesvese u namazu, abdestu, pa onaj sam sa sobom razgovara da pročisti svoj nijet, da sam sebi govori da to, da abdest koji hoće da uzme, da ga uzme radi Allaha, u ime Allaha, pa da kao sam sa sobom ono, donosi, čak i pogleda svoja prsa, drži se za prsa, zastane i opterećuje sam sebe nečim što ga Allah nije zadužio da se opterećuje. I od toga pravi problem i šejtan se poigrava sa njim. Zastajkuje kod donošenja nijeta. I to prijeđe u praksu i postane ozbiljan problem. Da može čovjeka da izludi. Zato što nije siguran da li je donio nijet, da li je uskladio nijet sa početnim dijelom koji radi, da li je poremetio poslije toga nijet i tome slično. To možda nekom izgleda smiješno, a to u praksi jako, jako ozbiljna i teretna stvar. To je s jedne strane. A onda pretjerivanje u nijetu imamo sa strane oni koji su uveli izgovaranje nijeta. Kao da bi bili sigurni da smo ga donijeli pravi nijet, mi ćemo reći prije namaza, neveitu enu salije lillahi ta'ala, dajen mustakbidel qibleti, spomeni s koji namaz.
farz ili na fila, nije bitno, bihadel imam, za ovim imamom i tako dalje. Naravno, to je izmišljotno, to je došlo u hadisu, niko to spomenuo, čak niko od imama četiri mezeba nije spomenuo nit, da je mustehab, da ga treba raditi. Ali došlo je to zbog toga, zbog pretjerivanja u nijetu, da bi se osigurali da nije u redu, da bil sigurno da smo da pravi nijet imamo, hajmo ga izgovoriti riječima. A ni u jednom šerijetskom tekstu nema ni za jedan ibadet da se nije donosi izgovaranjem riječima. I zato učenjaci kažu, jel, nijetu mahaluha kalb, nijet njegovo mjesto je u srcu. U alafstu biha bid'atun, a izgovaranje nijeta riječima je novotarija. Iako imamo danas da je zaživilo, imamo dva mezeba koji zaživilo, znači nije to od početka mezeba, nego to nastalo poslije, imamo dva mezeba u kojima kažu u fiskim knjigama da je mustehab da se donese nijet na početku namaza. Koja su dva mezeba? Pričali smo o tome. Hanefijski, to dobro znamo, to učimo od malena. Koji drugi? Šafijski. Jel i malikijski? Znači, hanefijski i šafijski, jer su oni uglavnom ratovali jedni protiv drugih uvijek, vazda na svim mjestima, ali uvom se složili, na novtariji se složili. To su potonji učenjaci uveli, da se donosi nije, da se izgovore. Fiskih knjigama to ima. To nisu spominjali imami, to nisu spominjali prvi učenjaci. Jedini za hanefijskog mezheba, koji je prvi učenjak spomenuo? Da je dobro, hasan i stahsane, nijet. Koji je prvi od učenika Ebu Hanife? Govorili smo o tome, ako se sjećate. Trojica ima učenika poznati. Ne možete proflati osim dva puta. Dobro. Znači, iako je to danas rašireno i čak oni koji dokazuju šta je, kaže, imamo u fiskim knjigama navedeno da se izgovara nijet. Kako to može biti notarija? Bez obzira što se ima u fiskim knjigama, ispravno prvo imami nisu bili na tom stavu i nema dokaza tako nešto. I tako nešto uvesti da postane stalna praksa i da još postane dobro djelo i da stojimo Božava Allah šanu, nima sumnje da to prelazi u novotariju. Također ovaj hadis govori o upozorenju na rijaluk i sumo. Rija znači nastojanje sa dobrim dijelom, da osoba radi dobro dijelo sa ciljem da ga drugi vide, da on to radi. I taj rijaluk je jako opasan, on se može pojaviti na početku dijela, u sredini dijela, na kraju dijela i tako dalje, ili čitavo vrijeme. Suma je slično tome, samo što osoba nastoji, ovo čak ove dvije riječi u arapskom jeziku, rijaluk znači od rijasala riječi od rea, od gledanja, nastoji da te neko vidi. Cilj je sad jedno da te neko vidi, a suma da te neko čuje. Kad ti nešto učiš, izgovaraš, govoriš od vjeri, učiš Kur'an, to isto da te neko čuje to što pričaš, izgovaraš. To je slično rijaluku. Ili tome da radi dobro djelo radi dunjaluka. Znači radi dobro djelo, radi određeno djelo s kojim se inače približava Allahu dželešanu, a on ga radi dunjaluka. Znači ovaj hadis upozorava na tu stvar. Da ljudi trebaju djela su inače zasnovana na nijetima, inama la malo bi nijat, nema djela bez djela se, znači spram nijeta. Ovdje nije bilo bez samo ono tumačenje koje je naveo Ibn Ređeb, ovdje razilaže oko toga. Šta znači inama la malo bi nijat, zaista su djela prema nijetima i kakva je onda fajda se koristi da dođe poslije toga u hadisu inama li kulli imrin ma neva, svakom čovjeku pripada ono što je zanijetio, kao da se ponavlja. Je li to ponavlja jednog te istog, potvrđivanja jednog te istog ili ima drugačije značenje? To je Ibn Ređeb detaljnije objasnio, obradio, dok je ovdje bilo bez sam nije to detaljno obradio. Uglavnom, ovdje je poenta u tome da ovaj drugi dio inama li kulli imrin ma neva, svakom čovjeku pripada ono što je zanijetio od djela koje radi. Znači, ako se zanijetio s njim približava Allah dželešanu, ima nagradu. Ako je zanijetio drugu stvar koja može biti grijeh, ima grijeh zbog toga. Ako je neka dunjalučka stvar i u njoj ne treba nijet, znači u njoj nema grijeha, ali nema nagrade i tako dalje. Znači, može biti neka dunjalučka stvar koju ako radiš radi Allah dželešanu ili radi slijeđenja nečeg što je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, možeš imati nagradu iako nemaš grijeha ako tako ne uradiš radi Allah dželešanu. Što su sad detalji toga koje se vraćaju na dobra djela. Uglavnom, hadis govori također jednu vrlo bitnu stvar, a to je da, pošto se nijet vraća na srce, da čovjek mora voditi računa o srcu.
da preispituje svoje srce, odnosno kako, u kom smislu da ispituje srce, u smislu ovog nijeta. Čovjek treba da obnavlja nijet konstantno. Kada govorimo o nijetu, znači nije dovoljno, čovjek kaže jednom u životu je počeo da uči vjeru, vratio se vjeri istinski, počeo da primjenjuje vjeru i sad zna onda treba da se, ovaj, da se dobra djela radi u ime Allaha dželešanu i to je, to više nikad ne razmišlja o tome. Ne, svaki dan čovjek treba obnavljati nijet. Došao na predavanje, treba da zanijeti, da, znači pročisti sa sobom, da zanijeti, da je došao na predavanje, da se okoristi radi Allaha dželešanu, radi Allaha, radi nagrade Allaha dželešanu. Otišao je da klanja namaz u džematu, znači obnavlja svoj, da klanja radi Allaha dželešanu. Znači stalno, konstantno, svakodnevno obnavlja nijete, to je poželjna stvar. Znači da se prisjeti, da se sjeti da to što radi, radi radi Allaha dželešanu, jer je nijet zaista najteža stvar. Kao što se prenosi od selefa. Od koga, od kojeg selefa, od kojeg učenjaka se prenosi da je rekao, kaže, ašadu ma aleđtu aleje, najteži što sam liječio ko sebe je, nije liječio sam kad 40 godina. Koji to učenjak kaže? Sufjan Seuri. Znači, najteži, Sufjan Seuri, imam Emirul Mu'minin fi hadis. Emir Mu'minina u hadisu, najveći stepen titula u hadisu, učenost u hadisu. Poznat učenjak, velikan, od njega su prenesene fetve i znanje i onda on kaže 40 godina liječio nijet. Što sam zamarao s nečim, a mi to tako jednostavno, kod nas to ne sjetiš da ima, da nisi čuo da ima hadis, ne bi znao to. Znači, nevratna stvar, zato što nijet jako opasna stvar. Čovjek može u početku nešto radi, ide u redu, ima iskren nijet, izgubi se za mjesec, dva, šest godinu, više ili manje, promijenio nijet, on radi stvar koja je čistog islama, od vjeri, što se radi, samo relašano to radi radi dunjalka, radi funkcije, radi položaja, radi ljudi, zajednice, bošnjaštva, ovog, onog. Skreni, čovjek znači zaluta zbog nijeta, ako ne vodi računa o nijetu, da mora da pročišava nije u svemu što radi. A pazite, a kad pročišava nit, onda sebe tjera u drugoj stvari, da to što radi da bude ispravno. Da ima osnova, da je izgrađeno na onom što je od vjeri. Znači, što je preneseno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Tako da jedno drugo goni, jedno bez drugog ne može. A to u stvari, to su dva šarta, jel, primanje dijela uopćeno. Tako da nije tamo, pročišćavanje nijeta i razmišljanje o nijetu, ispravno nijetu nam itekako koristi u korigovanju naših dijela koje radimo. Da se preispitujemo, da ostavimo pogrešnu praksu i tako dalje. Dobro, ovdje se spominje, kaže također hidžra, hidžra koja je osnovi znači, kaže napuštanje bilado širk ili bilado samo ostavljanje zemlje širka, odlazak u zemlju islama ili ostavljanje zemlje kufra, mjesta u kojoj se ne može primjenjivati islam i odlazak u drugo mjesto gdje se može bolje primjenjivati islam nego u onom mjestu gdje živi. I da u stvari hidža predstavlja ibadet u prenesenom značenju. Jedan najbolji ibadet u prenesenom značenju, ako se to radi Allaha dželešanu. Zašto ovdje kažem prenesenom značenju? Jel, da, zato što znači, ako hidžu nijetimo radi Allaha dželešanu, imamo nagradu. Međutim, ako hidžu nijetimo radi dunjaluka, znači to su ono što smo malo prije rekli, da li čovjek ima grijeha ako nijeti hidžu radi dunjaluka, ili ima grijeha ili ako nema grijeha. Ako kažemo da je hidža ibadet, čisti ibadet, ne u prenesenom značenju, onda oni koji odi u zapadne zemlje, u Europu, u Austriju, tamo, znači oni su postali mušrici, ako je hidžra ibadet. Što je sočila dunjaluka? Učinili su hidžu ibadet radi dunjaluka, a ta hidža se mora očistiti samo radi Allaha dželešanu, postali su mušrici, a ništa tamo da ibadete, samo da ilaču tamo. On su time, ako uzmemo da je hidža ibadet, čisti ibadet, a ne u prenesenom značenju. O tome smo govorili dosta puta i zbog čega je došlo u pogrešnom razumijevanju tema vezani za ibadete. Dobro. I onda na kraju navodi ovdje Ibn Ređeb, ovdje navodi nešto što je vezano za ono što je naveo Ibn Ređeb u svom komentaru prvog hadisa u knjizi Džamiju Ulum wal Hikem, a to je u stvari one detalje što rijetko kod je objasnio od učenjaka, kao što Ibn Ređeb objasnio, a to je kada djelo koje se radi ne radi Allaha dželešanuhu, kad se radi znači, sa ciljem nečeg drugog, a ne Allahovo zadovoljstvo i Allahovo lice,
kada se to djelo poništava, ne poništava, kada djelimično, kada potpuno, i o tome govorio, pa naveo te aksame ili stanja u kojima su djelo koje se radi u određenom stanju je potpuno batil, u drugom nije batil, u drugom je razilaženje učenjaka i tako dalje. Pa je ovdje naveo skraćeno, a mi smo tamo prilikom komentara prvog hadisa kod Mirđeba detaljnije to obrade, a to je, kaže da rija mahda, kaže la yuhsadu biha siva mura'atul mahluqin li tahsil gare dunjevi, kaže čisti rijaluk, kada osoba radi neko dobro djelo sa ciljem da ga stvorenja vidi, znači radi čistog dunjaličkog nekog cilja, znači nema sumnje da to djelo koje radi osoba, da je ono ništavno, da to djelo se ne prima, da se ne prihvata. A onda imamo drugu kategoriju djela, drugu vrstu. Da osoba počne da radi djelo, određeno djelo, radi Allaha Đelešanu. Pa onda se ubaci u toku činjenja tog djela, ubaci se rijaluk. To vam možemo navesti dosta primjera. Pa kaže im Ređeb ovdje, kaže, ako osoba, znači, djelo radi Allaha Đelešanuhu, znači, djelo se treba da radi radi Allaha Đelešanuhu, a kaže, u tog djela se ubaci rijaluk. Pa kaže, ako je kod osobe koje radi djelo koje se radi Allaha Đelešanuhu, rijaluk nastao u samoj osnovi. Kaže, pod rijalukom ovdje mislimo da radi sa nekim ciljem, drugim ima Allaha Đelešanuhu, radi dunjalka, recimo. Onda šerijski tekst, kažem, već šerijski tekst ukazuju na to da je to djelo batil. Međutim, kaže, ako osoba počne da radi određeno dobro djelo, recimo namaz, počne da ga klanja radi Allaha Đelešanu, što je osnova, naravno. A onda u toku namaza, kaže, tara alejhi nijetu rija, u toku namaza mu naiđe nijet rijaluka. Nijet rijaluka. Da to što radi, znači promijeni mu se nijet u toku namaza. Da radi radi toga da ga ljudi vide, da je on došao da klanja. Recimo, ako osoba, što ja znam, negdje u stranci, on došao i sad mu je cilj, sjetio se da je treba ovdje da klanja, da bi ga ovi vidiš u stranci da on klanja, ako klanja bit će na dobrom položaju, tako da kad je to bilo popularno i kad bude popularno. Znači, pomiješa mu se nijet, a ne klanja radi Allaha Đelešanu, znači umiješa mu se rijaluk tu. Kaže sad, ako, kaže osoba, kad mu se dođe ta misao, a to su obično šeitan ubacuje tako od vesvese i cilj mu da nas odvede od ispravnog obavljanja ibadeta, kaže, ako osoba odbaci te misli rijaluka u toku namaza, recimo mi smo navodili primjer namaza, ne šteti mu, ne narušava mu njegovu nagradu tog dobrog djela bez razilaženja učenjaka. Znači, naišla mu samo misao i on odbacio to djelo. Ili ga napada ta misao rijaluka. I onda odbaci on osobe to djelo. Znači, nima razilaženja učenjacima da mu se ne poništava to djelo kad ga obavi do kraja, naravno. Međutim, razilaženje kočenjaka u tome, ako osoba, kad mu naiđe ta misao rijaluka u toku obavljanja djela, pa se on prepusti tom rijaluku. Prepusti se i radi djelo do kraja sa tim rijalukom. Da li mu je poništeno to djelo ili nije poništeno? Oko toga ima poznato razilaženje. Kad kažemo učenjaci razilaže da li rijaluk, znači, rijaluk koji naiđe u toku činjenja dobro djelo, da li poništa dobro djelo ili ne poništa dobro djelo, znači, odnosi se na ovo stanje. Da osoba počne da radi određeni ibadet, radi ga radi Allaha Đelešanu, pa mu u toku tog ibadeta naiđe misao da to, znači, prebaci mu taj nijet, nije da radi to radi nekog drugog mimo Allaha Đelešanu. Znači, ako odbaci tu misao, djelo mu ispravno, bez razilaženja. Međutim, to je misli. I završi ibadet sa tom mišljom. Znači, ili određen dio ibadeta radi ga sa tim mišljom, sa tim rijalukom. Da li mu je djelo poništeno, nije poništeno, oko toga imamo dva poznata stava učenjaka. Skupina učenjaka smatra da mu je djelo poništeno čitavo, druga skupina učenjaka kažu da mu nije djelo poništeno, da se broji čitavo djelo zbog onog dijela što je uradio ispravno. A onda imamo treći stav učenjaka kojim nagio Ibn Ređeb, a to je, kaže, da zavisi od vrste ibadeta.
Pa kaže, ako radi dijelo koje je samo po sebi cjelovito i ne može se dijeliti na cjeline, kaže, time mu se poništava dijelo. Međutim, ako radi neko dijelo, ibadet, a ono se može podijeliti u određene dijelove, pa onaj dio gdje je nastupio rijaluk, to mu se odbacuje i poništava, a onaj dio do toga što je uradio, prima mu se dobro dijelo. Pa su navili primjer toga, cjelovitog i, i dijela koje se može podijeliti u cjeline. Primjer toga, recimo, da ovaj, klanja namaz. Da klanja namaz i pojavim se u toku namaza rijaluk i prepusti se tom rijaluku. Po tom stavu, znači, ko kaže poništava djelo, znači, ako se prepusti, znači, poništava se djelo. Dok, recimo, ako radi, recimo, zikri 100 puta, ešhadu en la ilaha illallah vahdehu la šerike lehu, lehul mulku vel hamdu, vehuve ala kulli šej'in kadir. I 60 puta izgovorio radi Allaha dželešanu, onda u toku onih 40 promijeni mu se nijet. Naišao mu neko i onda on zikri radi njega što sjedi, pa njega on čuje da je on promijenio se nijet sa ciljem da on zna da on zikri, da izgovara taj zikr i promijenio se nijet u rijaluk. Pa oni 40 izgovori radi rijaluka, radi toga da se čuje, da se on zna radi sumaj, da on zikri. Pa kažu oni 40 što izgovori tako, tomu se odbaci, ovi 40 što prije toga izgovori, jesu ti ibadeti, ti zikrovi mogu se podijeliti u cjeline. To je to treće mišljenje koje tako pojašnjava. U svakom slučaju, znači, oko ove vrste rijaluka razilaženo oko toga da li se osoba poništava djelo ili ne poništava. Ovo otprilike je ono što je naveo Ibn Ređeb, skraćeno. Po meni ovakav način skraćeno pojašnjenje ovog hadisa jako štur i ne daje ono jezgro, ono najbitnije duh ovog hadisa, kao što je to radio Ibn Ređeb u svojoj knjizi Džami u Lumel Hikem, ali eto šta je tu, malo pomalo, znači uzima se, izučavajući ovu knjigu ili onu knjigu i tako dalje, na ovom dersu, na onom dersu, sve se to kad se sakupi se ogromno znanje u svim oblastima koje izučavamo. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.